Prekomjerno zaduživanje vodi Republiku Srpsku i njene građane u siromaštvo i dužničko robstvo, smatra Aleksa Milojević iz Bijeljinskog ekonomskog instituta, koji se zbog toga odlučio na krivičnu prijavu protiv aktuelnog rukovodstva Republike Srpske. Kad je Dodik došao na vlast, tada smo mi zarađivali 6 maraka, a vraćali marku. Sada zarađujemo marku, a vraćamo 3 marke. Odgovarajući na pitanje BN televizije da prokomentariše podnošenje krivične prijave protiv njega, premijera i predsjednice Republike Srpske, zbog enormnog zaduživanja, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je kazao: Šta da je briga, je li to bilo racionalno? Eto, mi smo odlučivali podnositi krivične prijave. O sve većem zaduživanju bilo je riječi i na posljednjoj sjednici Narodne skupštine. Opozicija je kritikovala, a vlada pravdala negativnim efektima koronavirusa na ekonomiju. I sad smo na nekih 600 miliona otplate rate kredita iz budžeta i to je negdje održivo. Ali vi idete u pravcu koji je neodrživ. To je budžet i to je plan. Ako mislite da još treba da nosim odgovornost i što se pojavila koronavirus, tu sam i za to pitanje. Za ekonomiste problem nije zaduživanje, već je način na koji će se ta sredstva utrošiti. Najvjerovatnije ćemo vraćati mi svi građani time što će se povećavati opterećenje od strane Uprave za indirektno oporezivanje i stranih financijera. Jedini mali problem je da oni koji nas zadužuju vjerovatno neće imati nikakvu konsekvencu od toga koliko nas zadužuju i šta s tim parama rade. Krajem prošle godine ukupan dug Republike Srpske iznosio je 5 milijardi i 316 miliona konvertibilnih maraka, što je 47,3% bruto društvenog proizvoda, dok je javni dug iznosio 4 milijarde i 151 milion, što je 37% BDP-a. Prema projekcijama vlade Republike Srpske, za otplatu dugova iduće godine biće izdvojen 531 milion maraka, u 2022. 534 miliona, a 2023. čak 988 miliona maraka.